Danas je Dan bijelih traka, 31. maj, koji se u antifašističkom dijelu svijeta obilježava kao dan sjećanja na ubijene civile u Prijedoru. 3173 civila, od toga 102 djece, ubijeni su u ime stvaranja Republike Srpske, projekta koji u svome biću ima genocid, projekta koji je tako zacrtan da etnički očisti Bošnjake i Hrvate, kako bi tamo gdje bude Republika Srpska živjeli samo Srbi. Zbog toga su pred Haškim tribunalom presuđeni tvorci Republike Srpske, kompletno rukovodstvo. Prvo rukovodstvo Republike Srpske je presuđeno za ratni zločin, a prvi predsjednik Republike Srpske, Radovan Karadžić, presuđen je i za genocid. A što bi opet daljim slijedom logike po normi jus cogens trebalo voditi ukidanju onoga što je stvoreno na genocidu, jer postoje pravne norme koje su iznad zatečenog stanja. Dakle, mi smo imali u Dejtonu entitet Republika Srpska. To je bila 1995. godina. 2007. godine Svjetski sud pravde donosi presudu po kojoj se kaže da je izvršen genocid od strane Vojske Republike Srpske i MUP-a Republike Srpske. To je sada novo pravno stanje koje kazuje da je Republika Srpska stvorena na genocidu. Prijedor je jedan od simbola genocida nad Bošnjacima, jer je ovdje sistemski, strateški, po modelima Adolfa Hitlera, onako kako je Adolf Hitler označavao Jevreje, tako su sljedbenici politike Radovana Karadžića i sljedbenici ideje stvaranja Republike Srpske označavali Bošnjake i Hrvate bijelim trakama. Da se zna ko to nije Srbin, da se zna ko će to biti odveden u koncentracioni logor ili ko će biti ubijen. Dakle, 3173 građanina Prijedora su ubijena, a preko 30.000 Prijedorčana je završilo u koncentracionim logorima gdje su bili podvrgnuti strašnim metodama mučenja i iživljavanja. I evo nas danas, 2020. godina. Da li danas srpsko društvo nosi bijele trake? Da li danas srpska djeca u školama u Srbiji ili u entitetu Republika Srpska uče o onome što se dogodilo u Prijedoru? Njemačka djeca uče o holokaustu. Njemačka djeca uče šta je to njemačka nacija u jednom periodu svoga ponora radila Jevrejima. Šta je radila Romima? Šta je radila antifašistima? Uče o tome njemačka djeca, ali srpska djeca ne uče o tome šta je u ime srpskog naroda činjeno Bošnjacima i Hrvatima. Dokle god se ne postigne takav nivo kolektivne antifašističke svijesti u srpskom narodu, dotle ne možemo govoriti ni o kakvom pomirenju. Ako neće srpsko društvo, srpske škole, srpska djeca suosjećati sa onim što je činjeno Bošnjacima i Hrvatima, onda smo još uvijek daleko od ideje mira i pomirenja. Trebaju znati srpska djeca kako se to osjećao neki njihov vršnjak kada je njegov otac morao nositi u Prijedoru bijelu traku, biti obilježen kao nepoželjan, biti obilježen kao neko ko će biti ili ubijen ili odveden u koncentracioni logor. Dokle god, kažem, u kolektivnoj manifestaciji ne bude živio dan bijelih traka u srpskom društvu, i s ovu i s onu stranu Drine, i u Srbiji, dotle nema kolektivnog ozdravljenja